Planeta Venera je jedna od 8 planeta u našem sunčevom sistemu i spada u kategoriju terestričkih planeta, odnosno planeta koje imaju čvrstu površinu poput Zemlje. Tokom istorije je smatrana Zemljinom sestrinskom planetom i dobila ime po starorimskoj boginji ljubavi i lepote Veneri. Šta sve znamo o ovoj planeti? Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo detaljno ispitati ovu veoma interesantnu planetu i proći ćemo kroz mnogobrojne misije koje su nam otkrile tajne ove surove planete. Venera je kroz istoriju bila jedna od najinteresantnijih i najprepoznatljivijih tela na nebu za čovečanstvo, jer je nakon Meseca to drugi najsjajniji objekat na noćnom nebu. Ona je druga planeta po redu kruženja oko Sunca i to je naša najbliža planeta. Poluprečnik njene orbite iznosi u proseku 108 miliona kilometara i ekscentričnost njene orbite je veoma mala, što znači da je njena orbita skoro pa savršen krug. Usled svoje blizine Suncu ne udaljava se mnogo od Sunca posmatrano sa površine Zemlje i često je vidljiva u ranu zoru i nakon zalaska Sunca, zbog čega je u našoj kulturi dobila naziv zvezda Danica ili zvezda Večernjača. Venera napravi jednu revoluciju oko Sunca za 224,7 dana, a period njene rotacije dugo nije mogao da bude utvrđen, usled gustih oblaka koji prekrivaju njenu površinu. Nakon proučavanja ove planete putem svemirskih misija, otkriveno je da je rotacija Venere veoma neobična. Prvo, veoma je spora i potrebno je čak 243 zemaljskih dana kako bi se kompletirala samo jedna rotacija, što predstavlja najsporiju rotaciju u našem sunčevom sistemu. Druga zanimljivost je to što je Venera pored Urana jedina planeta koja rotira u suprotnom smeru od svih ostalih planeta. Smatra se da je takva neobična rotacija posljedica sudara sa protoplanetom u dalekoj prošlosti. Venerin prečnik je malo manji od Zemljinog i iznosi 12.103 km, što znači da Venera ima sličnu gravitaciju na površini kao i naša planeta. Venera je uz Merkur jedina terestrička planeta u našem sunčevom sistemu koja nema prirodni satelit u orbiti oko nje. Unutrašnji sastav Venere je veoma sličan Zemljinom i sastoji se iz kore, omotača i jezgra. Usled nedostatka tektonskih ploča, Venera nema mehanizam da se oslobađa toplota iz njenog jezgra kao što je to slučaj na Zemlji. Iz tog razloga ova planeta nema sopstveno generisano magnetno polje. Međutim, posjeduje slabo indukovano magnetno polje usled interakcije sa Suncem i vetrom. Kroz istoriju, nekoliko desetina svemirskih sondi je imalo cilj da posete Veneru u vidu proleta, ulaska u orbitu ili sletanja. Prvi uspešni prolet se dogodio 1962. godine, kada je Mariner 2 sonda uspešno proletela pored Venere, dok je najskorija misija Bepi Kolumbo, koja je proletela pored Venere 15. oktobra 2020. godine na svom putu ka planeti Merkur. Mariner 2 je postala prva letelica koja je uspešno proletela pored Venere i otkrila nam je da je Venera veoma vrela, sa prosečnom temperaturom od 480 stepeni Celzijusa, mada nije bilo moguće utvrditi da li je to usled veoma vrele površine ili je to izazvano izuzetno gustom atmosferom. Sovjetska sonda Venera 4 je prvo uspešno ušla u atmosferu druge planete tokom 1967. godine i otkrila nam je da je Venerina atmosfera izuzetno gusta. Većinski se sastoji iz ugljen dioksida koji čini preko 95% atmosfere, dok je ostatak sačinjen iz azota i veoma koncentrisane sumporne kiseline. Pritisak na površini iznosi neverovatnih 92 atmosfere, što je ekvivalentno pritisku na 900 metara ispod površine okeana na Zemlji. Ovako gusta atmosfera je verovatno nastala usled ekstremnog efekta staklene bašte, gde se energija sunčevog zračenja zadržava u atmosferi, što je dodatno ubrzalo gubljenje vode i stvaranje ovako surovih uslova na površini. Otkriveno je da je Venera u prošlosti verovatno imala slične uslove kao Zemlja. Imala je ogromne vodene okeane, koje je vremenom izgubila usled nepostojanja magnetnog polja, kada su čestice sunčevog vetra odnele molekule vode u svemir. Sonda Venera 9 nam je pružila prve fotografije površine druge planete i one su nam pokazale da ova planeta ima veoma negostoljubljive uslove na svojoj površini.
Ranije civilizacije i naučnici su zamišljali Veneru kao planetu sa površinom sličnom Zemljinoj, čiji su okeani i mora sakriveni iza guste atmosfere, ali ova svemirska sonda je odagnala te snove. Dodatna ispitivanja atmosfere su učinjena pomoću nasjenih Pionir orbitera, koji su ispustili atmosferske sonde ka Veneri i otkrile su nam da na visini od 50 km duvaju vetrovi brzinom od 200 metara u sekundi, dok su na površini oni slabiji i iznose samo 1 metar u sekundi. Jedna od značajnijih misija koja je istraživala Veneru bila su posmatranja sonde Magellan, koja je istraživala Veneru od 1989. godine pa sve do 1994. godine. Ova misija nam je pružila prvu kompletnu mapu Venerine površine koristeći radarski instrument. Kroz nekoliko ciklusa snimanja površine dobili smo veoma detaljnu mapu sa rezolucijom manjom od 500 metara. Usled visokih temperatura, površina Venere je vulkanski veoma aktivna i njena površina je relativno mlada, gledano u geološkom vremenu. Najviša tačka na Veneri je planina Maxwell. Ova planina je dobila ime po čuvenom fizičaru i matematičaru Jamesu Maxwellu, koji je svojim radom unapredio naše razumevanje radiotalasa, pomoću kojih su ova posmatranja površine Venere bila moguća. Na ovoj fotografiji vidimo dva vulkana u regiji koja se zove Fortuna i jasno možemo vidjeti bele tragove tokova lave koji su ostavili brazde na padinama ovih vulkana. Ovdje možemo vidjeti tragove tokova lave na površini i stvarno možemo steći utisak u kakvim je surovim uslovima nastao ovakav teren. Tragove tokova lave također možemo vidjeti na ovoj fotografiji kratera na površini Venere koji je nastao usled udara meteora. Evropska svemirska agencija je poslala svoj orbiter ka Veneri tokom 2005. godine i ova misija je trajala sve do 2015. godine. Otkrila je postojanje dve polarne oluje koje su za razliku od ostalih planeta u našem sunčevom sistemu veoma dinamične i aktivne, što možemo vidjeti na ovim izuzetnim snimcima. Japanci su 2010. godine lansirali svoju sondu Akatsuki, što na japanskom znači zora, koja je ušla u orbitu oko Venere krajem 2015. godine. Kamera na ovoj sondi, koja je fotografisala u ultraljubičastom spektru, otkrila je misteriozne tamne linije u atmosferi Venere, što i dan danas zbunjuje naučnu zajednicu. Neki naučnici su izložili hipotezu da su ove linije prouzrokovane potencijalnim mikroorganizmima u venerinim oblacima, koji vršeći fotosintezu upijaju ultraljubičasto zračenje. Vidjeli smo da je površina Venere veoma surova sredina, ali uslovi na visini od 50 km nisu toliko negostoljubljivi. Temperatura je oko 30 stepeni Celzijusa i pritisak je sličan onom na zemljenoj površini. Jedina prava prepreka za postojanje potencijalnih vanzemaljskih mikroba u ovoj sredini jeste veoma mala količina vlage u Venerinoj atmosferi i veoma kisela sredina usred sumporne kiseline od koje su sačinjeni oblaci. Nedavna otkrića gasa fosfina u atmosferi Venere dodatno su intrigirala našu maštu o potencijalnom postojanju mikroba na ovoj planeti, mada najnovije revizije podataka sugerišu da je detekcija tog gasa još diskutabilna i nije sasvim potvrđeno njegovo prisustvo u atmosferi. Ova izuzetna planeta je bila prva koju smo istraživali pomoću svemirskih misija i u budućnosti se planiraju interesantne misije, koje će sigurno razotkriti još neke od Venerinih mnogobrojnih misterija i tajni. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko imate predlog šta biste voljeli da vidite u nekom sljedećem videu, ostavite komentar ispod. Prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav!